Današnju potragu završavamo u Zlatnoj Slavoniji. U osječkom HNK svi nestrpljivo iščekuju hoće li u riznici talenata zablistati i super talenti. Kao što vidite po lusteru, mi smo u Osijeku u Hrvatskom narodnom kazalištu. Pozdrav svima! Kakve sve talente i netalente skriva Slavonija, vidjet ćemo u idućim minutama. Skriva li ovaj bečar mađioničar asa u rukavu koji će ga odvesti u sljedeći krug? 25 godina radim, 4 stoljeća već programe radim, mađioničarske roditelji i svi su sumještani, ja sam iz onog sela Kočako u stvari, sam bavili poljoprivredom. Tako da je moj otac imao kombajn traktor i to, međutim ja od male nogu sam htio biti mađioničar, pa sam to sve kompletno i rasprodao i nabavio mađioničarske rekvizite, jer to mi je u stvari želja životna. Propalica, skitnica, nikad glazbenik, muzičar nije zaradio, uspio života, pogotovo mađioničar sitkusan. Dobar dan. Dobar dan. Možete nam se predstaviti, molim vas? Moje ime je Josip Ciganović i ja sam iluzionist i hipnotizer. Iluzionist I hipnotizer. Hipnotizer. Tako je. Nećete ništa na nama eksperimentisati? Ništa, samo na području iluzionizma danas planiram, da. Izašla je! Živa je! Bravo. Evo, uživao sam u svakom trenutku vaše točke. Ovo što ste napravili meni je nevjerojatno. Vjerujem u vašu iluziju i mene ste očarali. Super. Puno hvala. A možete li nam, ako mislite, nastaviti dalje u čemu je fol? A ne bi, drugi puta kad dođemo. Šteta, dobro, ništa. Šteta nećeš niš dalje. Razmislit ćemo. Sjajni ste i svi komplimenti. I vama i gospođici Polovini. Hvala. Konačna odluka je jednostavna. Enis? Da. Nina? Da. I ja? Da. Bravo.